Novopazarska prva petoletka trenutno upošljava 28 radnika. Rade u dvije smjene, a oko 90% proizvodnje odlazi u izvoz. Uslovi rada su vrlo teški, pogotovo što je sad zimski period. Grejanje nema obezbeđeno, pa iz priloženog se vidi da smo stvorili neke primitivne uslove da i mogli da radimo i u zimskim uslovima, odnosno napravili smo, što bi se rekli, pravi klasični plastenik gdje smo ubacili mašine koje trenutno imaju posla i rad. Posla imamo, rekao bih, za ove prilike uglavnom dosta, čim radimo u dve smene. Međutim, izvodni su poslovi pa su dosta jeftino.